U prostorijama Opovačke osnovne škole održana je redovna godišnja skupština atletskog kluba Spartak iz Opova. Pored atletičara, roditelja mladih atletičara, članova i prijatelja kluba, na sednici je prisustvovao i predsjednik opštine Miloš Marko. Dakle, prvo vi u okviru vašeg sportskog saveza bi bilo dobro da vidite gde ste, šta ste. Nama je u interesu da svaki klub podržimo, ali da klubovi zaista rade. Da rade zbog svojih korisnika, da rade zbog sportista, a ne da rade zbog lica koje upravljaju klubom. Jel to onda nije ništa? Najverovatnije ću ja već, evo jedna informacija za vas unapred, sutra sazvati upravu saveta, u petak ćemo vjerojatno imati sastanak. Da ne gubimo vrijeme, obzirom da nam se kraj godine bliži, idemo u novu godinu da vidimo šta radimo. Inače, Spartak ove godine slavi mali jubilej, 35 godina od osnivanja kluba i ovom prilikom se u vidu plaketa zahvalio opštini Opovo, osnovnoj školi Dositej Obradović i redakciji Glas Opova za podršku i uspešnu saradnju u 2015. godini. Što se tiče plana za 2016. godinu, to su pre svega takmičenja državnog karaktera, pokrajinskog karaktera. Sljedeće godine ćemo imati tu novinu da ćemo učestvovati i na dvoranskim prvenstvima, na prvenstvu Srbije u dvorani u Beogradu. Zahvalio bih se predsjedniku opštine Opovo što je uveličao današnji skup i ovu našu skupštinu svojim dolaskom, kao i našem mediju, lokalnom mediju Glas Opova, na odličnoj saradnji u ovoj godini kao i u prethodnim godinama. I nadamo se da ćemo i u budućnosti sarađivati kao i do sada.